Šidska kobasijada organizuje 26. manifestaciju tradicionalnu ispred sportske hale Šid. Ništa se ne menja kao po starom, znači druga sedmica u februaru. Očekujemo puno gostiju, očekujemo gosti iz Slovenije, iz Hrvatske, iz Republike Srpske, također iz regiona ovdje. Tako da idemo u nove pobjede. Što se samog programa tiče, još nije utanačena satnica, ali to je tu. Ne, u 12 sati je svečano otvaranje, pre toga će biti takmičenje, to će odmah da vam kažem, bit će međunarodnog karaktera u brzoj obradi mesa. Prijavila se ekipa iz Slovenije koja insistirala da se takmiči u tom dijelu, što je novina za sada. I bit će još naše dve ekipe, jedna je Šida i jedna iz jedne mesne industrije, koji će se prikazati najboljem svjetlu. Što se tiče samskog programa, bit će ispred sportske hale i bit će u samoj hali. To je ono po starom. Pravljenje svežih kobasica će biti u samoj hali. Za sad imamo negdje 21 ekipu prijavljenu za pravljenje svežih kobasica, takmičarski naravno. I bit će ocjenjivanje u suvim fermentisanim kobasicama na isti dan.